Bjornsson, to je The Mountain, što je glumio Znam, u Game da. Of Thrones, on je digao 501, ali je digao u svojoj teretani privatnoj za vrijeme korone. I mnogi usporavaju taj njegov rekord zato što je to sudija je bio preko Skype-a. Ja vjerujem da je kilaža bila prava. Međutim, kad se obara rekord, treba dati ovaj šansu i drugim takmičarima da napadnu rekord. I stres publike, stres putovanja i tako dalje. Ako ti živiš u Bosni, takmičiš se u Njesko, imaš vremensku razliku, imaš drugo vrijeme, drugu vodu. Nije isto dizat probudice taj dan i reći, ajmo doćite ovim svojim drugovima na tovar tentegove, daj da ja dignem. On je tako digao. A Eddie je digao u dvorani, pred publikom. E sad oni ne daju 502, nego su stavili kao 505 sljedeću. Već 3-4 godine se napada 505, niko ne diže. Ja sam ove godine se spremio za to takmičenje.